Mi iz Demokratskog fronta nemamo nikakvu dilemu da će subota biti jedan veliki praznik za Crnu Goru, jedan praznik oslobađanja od straha ovoga naroda, od straha od jednog autokratskog režima koji silom, pritiscima, ucjenama, kupovinama vlada već 26 godina. Mislimo da je konačno sazrelo vrijeme da i mi Crnu Goru, da kažem, uvrstimo u red evropskih država, jer ključna stvar za, da kažem, za taj status evropske demokratske države jeste da imate slobodne izbore. Sve ostalo proizilazi iz toga.